Novi festival u Nišu uoči filmskih susreta. Ovoga puta reč je o svojevrsnoj premijernoj takmičarskoj smotri filmova akademaca, koji su diplomirali filmsku režiju prošle i ove godine na Fakultetu za medije i komunikaciju Univerziteta Singidunum, Fakultetu dramskih umetnosti i na Univerzitetu umetnosti u Beogradu. Diplomski filmovi su nešto što je recimo Filmski centar Srbije u produkcionom smislu i smislu subvencija već podržao. Zašto ne bismo imali mogućnosti da prezentujemo tako nešto? Diplomski film je nešto što predstavlja sve ono što je tokom četvorogodišnjeg, petogodišnjeg, zavisi dalje master ili su osnovne studije, šta je jedan student naučio od svojih profesora i ono šta je njegova neka smernica, šta će kasnije uraditi, kako razmišlja, kuda ide u stvari jedna nova generacija filmskih autora, kako tematski, tako i u smislu forme, u smislu filmskog izraza. Diplomski film je prvi iskorak diplomaca u profesionalni svet, zato treba da ima posebno mesto, a da pritom zadrži energiju koju mladi ljudi nose. Manifestacija prva ove vrste i u Evropi trebalo bi da podstakne i osnivanje smera filmske produkcije na Fakultetu umetnosti u Nišu. Ako već Niš okuplja glumce, filmske susrete i mi krenemo i naredne godine je plan da to dignemo na malo viši nivo i da hvatamo malo veći region, mislim da je to dobar zalet da Niš u svom, ajde kažem, i u obrazovnom programu dobije nešto, odnosno mesto u tom univerzitetskom delu koji je vezan za prosto edukaciju i ajde neke nove inovativne smerove koji bi bili vezani uopšte za filmsku produkciju. Tematski reč je o dokumentarnim, kratkim i igranim filmovima koji se uglavnom bave marginalizovanim grupama i razlozima za ostanak mladih u Srbiji. Prve večeri 18. avgusta od 20 sati i 30 minuta na repertoaru su filmovi Jakna, Pasi vetar i Blizanci satkani od sna. U četvrtak 19. avgusta publiku očekuje projekcija filmova Pocahontas, Skriveno u brdima i Odluka. Radove će ocenjivati stručni tročlani žiri. Dodela nagrada Zlatne, srebrne i bronzane desetke za najbolje ostvarenja je u petak, također od 20 sati i 30 minuta. Studentski kulturni centar organizator je i pratećeg muzičkog programa filmskih susreta After Party, koji će u dvorištu univerziteta trajati od 21. do 27. avgusta.